Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Danas smo opet sa vama i imamo još par pitanja i ako Bog da sa pomoć od časni Kur'an i od časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam mi ćemo vama odgovoriti za ovi pitanje. Ima ovo jedan, da li Mahdi i Mesij ista osoba? Obično ljudi misli da Hazrat Isa a.s. je druga osoba koja treba da pojavi na ovo doba, da služi islam, i još jedna posebna osoba ima Mahdi a.s. on će to pojaviti i oni zajedno će služiti islam. Šta se tiče naša knjiga Časni Kur'an vrlo jasno govori za smrt Isa a.s. I na nekoliko mjesto Časni Kur'an govori da Hazrat Isa a.s. on je umro. I onda kako može da taj čovjek, taj osoba koja je već napustio ovo svijet, da on ponovo vrati na ovom svijetu. Kur'an kaže, oni koji napusti ovo svijet, oni ne može nikad da se vrati. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kada govorio za dolazak Isa u njegovu umetu, on nikad spominao da će biti taj stari Isa, nego ovo bio metafor. I kada je on rekao Isa ibn Marijem će doći među vas, i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad mislio da je taj Isa će biti stari Isa, nego kada čitamo sve hadis za stari Isa a.s. poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom govori za kako on izgleda, rekao njegova boja će biti crvena, i kada je on govorio za taj Isa ko će pojaviti za njegov umet, i onda je rekao njegova boja će biti kao ovi ljudi, na primjer, da nije ista boja, nego potpuno druga boja. Kao vidite neki čovjek od Azija koja je baš nije crveno, nego malo bijela ili crna boja. I za stari Isa on govorio nešto drugo, i za taj Isa ko treba da pojavi za njega nešto drugo. I nikad poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao taj Isa će biti ista osoba koja pojavi među Izraelčanima. Imamo nekoliko hadis gdje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio i rekao da je Isa i Mahdi će biti jedna osoba. Nema dvije osobe, nego samo jedna osoba. On će imati dvije imena. Na primjer, Musnad Ahmad bin Hanbal, jedna knjiga u hadis, tom druga strana 411, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, upravo je moguće da onaj koji živi može susresti Isa, sina Mariminog, koji je Mahdi i sudija. Kaže, Isa je taj, on je isto Mahdi i on je sudija, on će slomiti križ i ubiti svinju. I kada mi tumačimo, i drugi muslimani isto tumači ovo, on će slomiti križ i ubiti svinju, ovo je isto metaforički. Ne može da Isa dođe i da on fizičko, da on slomi križ ili da ubijaju svinju. Nego ovo je bio neka simbol za hrišćanstvo. Kada se kaže slomiti križ, to znači da pokažete neistinit
ne istinit za hrišćanstvo. To je taj poruka. I onda u Ibn Mađa, Bab Šidatu Zaman, druga knjiga hadis, tamo je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Lal mahdiyo illa Isa ibn Marijam. Mahdi nije niko drugi do Isa. To znači Mahdi i Isa je jedna osoba. I ima još jedan treći hadis od Buhari. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kakvo će biti vaše stanje kad vam dođe Isa, sin Marijamin, a vaš imam od vas, on će biti vaš imam od vas. Buhari. To znači on neće biti jedna osoba ko ne pripada umat od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego poslanik kaže on će biti vaš sudija. On će suditi među muslimanima i on će biti među vama. Nemojte da tražite neka strana osoba, pogotovo za Hazrat Isa alejhi selam. Časni Kur'an kaže: va rasulan ila bani Israil. On je poslanik za Bani Izrail. Bani Izrail je jedna nacija. Bani Izrail ne znači cijeli svijet ili svi narod. I časni poslanik je poslan prema svih naroda. I Isa alejhi selam, on ne može da promijeni svoje misao. I tako treba da vama bude jasno da Isa i Mahdi je jedna osoba. I kada se kaže Isa, njegova funkcija je prema hrišćanstvu. I kada je poslanik rekao on će slomiti križ, to znači on ima ovo zadatak da pokaže hrišćanima da njihova vjera je pogrešna vjera i oni treba da prihvati islam i prihvati istinska religija. I Mahdi, to znači on je upućen i on će sa Božije pomoć, on će dobiti uputstvo i on će uputiti umat od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On će očistiti novtarije i on će pokazati u svijetu potpuna, lijepa slika od islama. Assalamu alaikum.